Pozdrav! Hop! Hop! Jej! Hop! Jej! Diži ruke! Diži ruke! Hop! Jej! Hop! Vezan! Dolje! Dolje! Lezi dolje! Druga ruka! Vezan! Hop! Dolje! Druga ruka! Vezan! What? Da! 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 Jej! Da! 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 Gore! Gore! Metternatten! Ren! Spremni! Gotov! Ren! A inače bilo dijete. Gospodine, smirite se. Franc. Ne to! Ne to! Sjedi, gospodine, odmaknite se. Odmah. Čekat. Napravit ću pregled. Koliko traje ovakva obuka psa? Čekat. Možda kolega vodič Krenite naprijed. pasa evo kaže da traje ta obuka 9 mjeseci.